Lider stranke Mladen Bosić kaže da SDS spremno čeka i postizborni ciklus, odnosno, kako je naveo, sređivanje stanja u Republici Srpskoj, te upozorava vlast da prestane sa Grozničevim zapošljavanjem na sve moguće funkcije i položaje u privredi, javnim preduzećima, institucijama i vladi, te da se suzdrže od sklapanja netransparentnih ugovora vrijednih na desetine miliona maraka, jer to neće imati nikakav efekat ukoliko se građani opredijele za promjenu vlasti. Srpska demokratska stranka je jasno izdefinisala stavove šta treba mijenjati u našem društvu i umjesto dosadašnjeg prioriteta koji su prije svega definisani ličnim interesima mora se ući u duboke reforme prije svega da bi se oživila, posrnula privreda u Republici Srpskoj i da bi se otvorila nova radna mjesta. Bosić je ponovio kritike na račun vlade Srpske u vezi sa davljenjem malih opština u Srpskoj, te odnosu prema stanovništvu tih opština kojima uskraćuju osnovna sredstva za njihovo funkcionisanje. Smatramo da će to imati dalekosežne posljedice za budućnost, prije svega zbog iseljavanja tih teritorija Republike Srpske, zbog povećanja nezaposlenosti i mnoge druge negativne posljedice. I zato prvo što treba uraditi je preusmjeravanje sredstava prema onima kojima su ona zaista najpotrebnija, prije svega prema rubnim i siromašnim opštinama u Republici Srpskoj. Nije dovoljno da se razvijaju jedan, dva ili tri centra u Republici Srpskoj. U Republici Srpskoj ravnopravan status moraju imati sve opštine, kao što ravnopravan status moraju imati i svi građani i njihova djeca. Moramo napraviti sistem u kojem više neće biti povlaštenih, u kojima jedni imaju sve i mogu sve, a drugi ne mogu ništa. Upitan da prokomentariše jučerašnju izjavu predsjednika vlade Srpske Željke Cvijanović u vezi sa dešavanjima u Skupštini opštine Srebrenica, a koje se odnosi na navodno objedinjavanje službe za pitanja boraca Vojske Srpske i pripadnika takozvane armije BiH, Bosić kaže da ne može da vjeruje da je došlo dotle da premijerka može tako javno da iznosi neistine. Nije došlo ni do kakvog objedinjavanja, ta odluka nije ni bila na Skupštini Srebrenice, upravo na zahtjev naših odbornika. Znači, radi se o klasičnoj laži i neistini. Ne mogu da vjerujem zaista da premijerka se služi takvim sredstvima, to mora da je posljedica nekog specijalnog stanja ili straha ili panike, jer mogla je lako provjeriti o čemu se radi, očigledno je svjesno ušla u laž ponavljajući nešto što je upravo objavila novina koja je pod direktnim uticajem Saveza nezavisnih socijaldemokrata. Komentarišući izjavu predsjednika Srpske o tome da stranci u BiH i Srpskoj ponovo spremaju neke nemire, Bosić je rekao da je očigledno da se vraćaju neke stare teze o narandžastim revolucijama.